Ne, tukaj ne biti rad ti izgled. Je, visok, da, gigantno. Ne, je se nam to prosim. Sad si ne uredi, gdje se to, se uredi. Gdje to pizde, kako to pizde? Što si ne staviti? Ako neku li ništa, tako li ništa. Vojte se. Još jedan pozdrav odavde iz Slovenije. Ponovo se nalazimo u mestu Radomlje, u predgrađu Ljubljane i pratimo drugi susret koji Čukarička igra na priprema ovde u Sloveniji. To je utakmica protiv ekipe Jadran iz mesta koje se zove Dekani. To je mesto koje pripada opštini Kopar. Ovaj klub se takmiči u drugoj slovenačkoj ligi i u današnjoj utakmici uglavnom će šansu dobiti momci koji nisu imali minutažu u prvom susretu protiv ekipe Radomlja, pošto ovde ima dosta mlađih fudbalera koji još uvek igraju za omladince. Tako da su ove utakmice sjajna situacija za trenera Đorđevića da vidi sa kakvim igračkim kadrom raspolaže i da vidi kako se ponašaju mladinci na pripremnim utakmicama. Čukarički će igrati u sastavu Mićović, Nikčević, Tošić, Radojičić, Drezgić, Ndiaye, Ergelaš, Petković, Kovač, Čolić i Spasović. Dakle, na golu je mladi Mićović, onda dvojica štopera su Drezgić i Radojičić, bekovi Tošić levo i Nikčević desno. Prekršaj napravio Drezgić, povlačenje za dres. Misli će to biti odmah žuti karton. Glavni sud inače Šmajc, pomoćnici Habuš i Jamnik. Dakle, u špicu će biti Spasojević. Onda Ndiaye, Ergelaš, broj 40 Čolić, Kovač, Petković. Ali dobro, polako ćemo kroz utakmicu vidimo šta se dešava. S druge strane, ekipa Jadrana, Nikoleti, Jurman, Vitezica, Vranješ, Zonta, Babić, Meštrić, Ziba, Adam, pošto ima dvojica, Adem i Edit, Koprivica, Ujčić i Stanojević. Ja se nadam da je to taj sastav, dobili smo spisak od 20 igrača, a ovo su prvih 11, tako da ćemo i kroz utakmicu njih malo bolje upoznati. Kapiten, broj 14 Vitezica, Jakub Mićević, bez problema hvata ovu loptu. Vitezica i broj 19, mislim je to Zonta, su štoperski tandem. Tošić. Čolić. Kovač, nije prošla lopta, Spasojević. Igra se i dalje, Tošić. Čolić je zakačio loptu, tu je bio i igrač sa brojem broj 8, to je Jurman. Ipak je lopta, to jest aut za fudbalere u belim dresovima, za fudbalere Jadrana. Ovako, to su žestoko su krenuli jedni i drugi. Broj 11 je Babić. Da li je to faul nad Ndiayeom, pokazuje glavni sudija da nema prekršaja, da Vranješ nije napravio faul, malo pređašnje situacije. Broj 19 je Zonta. Golman je Roberto Nikoleti. Dakle, ovaj klub je osnovan 1938. godine, uglavnom su igrali u nižim rangovima takmičenja, međutim, sa smanjenjem nekadašnje zemlje, to je činjenicom da je Slovenija postala nezavisna i oni su, poput Radomlja, naglo skočili u prvi plan, tako da se takmiče u drugoj slovenačkoj ligi. Čolić, prekršaj. Faul je napravio Ziba. Kapitan Čukaričkog u današnjoj utakmici je Kovač.
Radojičić i Drezgić, rekao smo već, štoperski tandem. Nije mogu da prođe Ndija je od Zonte. Naravno da trenera Čukaričkog igra se 5. minut utakmice. Đorđevića najviše zanima da vidi kako će igrati omladinci. Na klupi će u drugom poluvremenu pretpostavljam dobiti šansu još njih nekolicina. Na klupi se nalaze Čolović, Bajić, Lukić, Roganović, Grgić i Tanasijević. I Kaličani, naravno, kao rezervni golman. Bilo je to jaka lopta za Ergelaša, mladi fudbaler koji je takođe prošle godine dobio pa čak i dosta šansi da igra. Čukarički ima taj sistem koji je istakao i sportski direktor kluba Matijašević, da oni polaze od toga da je naša liga praktično razvojna liga i da treba davati šansu mladim igračima. I uglavnom se većina klubova, a posebno Čukarički, tako i ponaša. Meštrić, broj 9. Pas na stranu. Dobro je to bio pas i da vidimo sada da li će proći ovaj centar od ništa od toga, ali to će biti prvi korner na ovoj utakmici za fudbaleri Jadrana. U stvari drugi, ako računamo i onaj koji je bio malo pre. Ziba treba da izvede ovaj prekid. Mićović je uspio da zakači loptu, ne u stvari da zakači, nego da izboksuje. Vraćena, igrao je rukom. Fudbaler u belom dresu. Treba će malo vremena samo da pohvatam sve ove igrače Jadrana, nema ih puno naravno, 11, ali bio broj 20, Jovan Koprivica. Većina ovih fudbalera ima slovenačke pasoše. Aut je za Jadran. Čukarički je odigrao već jednu prijateljsku utakmicu, to je bio duel protiv Radomlja. 22 fudbalera su dobili šansu na toj utakmici. Od ovih koji igraju danas dobili su šansu Mićović, Drezgić, Radojičić i Kovač, kao i Ndija je. Ali pretpostavljam da će danas dobiti i veću minutažu. I oni koji su tada igrali. Partizan je u ovom prelaznom roku dobio nekolicinu prvenstveno mlađih igrača. Imali smo priliku da vidimo Jankovića u onoj prvoj utakmici protiv Radomlja. Odlično se snašao malo pre Spasović, ali ipak je to prekršaj. Uklizao je golmanu Nikoletiju. Broj 40 je Čolić. On je došao iz Partizana. Spasović je iz omladinske škole. Ergelaš, rekao smo, već i prošle godine dobio priliku. Drezgić i Radojičić takođe. Nikčević je na desnom beku. Kovač. Ali Ziba je malo pre uspeo da mu uzme loptu. Koprivica. Trude se zaista da igraju brzo fudbaleri Jadrana. Meštrić. Do Jurmana. Ovo je dobra prilika za udarac, ali pokušali su na dribling, to jest do Koprivice. Bila je to asistencija Ujčića.
ničija lopta, ali nikog od fudbalera Čukaričkog nije bilo na tom delu terena. Tako da pratimo još jedan napad, ono se kaže iz početka fudbalera Jadrana. 10. minut meča, 0-0 i dalje. Vitezica do Jurmana. Zonte, broj 19. Ziba. Kovač, ipak ga je prošao. Jurman, i dalje Jurman. Ali odlično se postavio Drezgić. I lopta će izgleda ipak izaći, da, prekršaj napravio Jurman. Dobro se zagradio Drezgić, lepo izašao malo pre i onemogućio fudbalera Jadrana da priđe bliže, to je da u naletu nastavi ka golu Mićovića. Čolić. Kovač. Petković je malo preskočio, ponad Drezgić i Ziba. I dalje Ziba. I dosta dugo drži loptu Ziba, tek sad proigrava Meštrića, ali i pravo Mićovića. Sasvim korektna igra drugoligaša iz Dekana. Tu mislim na NK Jadran. Sad su oni ti koji kontrolišu igru, koji napadaju. Timu Čukaričkog, dakle, rekao smo već ko su bekovi, to su Nikčević i Tošić, pa onda dva štopera, Drezgić i Radojičić. Ispred su Kovač i Petković. Bočno Čolić, to je Snadija je, i onda iza špica Spasojevića Ergelaš. Nikoleti. Zonta. Ujčić, pardon. Pogrešio je Nikčević. Kovač je napravio prekršaj. Zagradio se nogom i to je faul. Trinaesti minut meča. Vitezica i Vranješ, tandem štopera. Vranješ je izuzetno visok. Ujčić, dobar pokušaj. Preko prečke, iz cuga je šutirao, iz okreta, ali nije bilo problema za Mićovića. Mićović ima golmanski pedigre, s obzirom da mu je otac takođe bio golman. Trener golmana u Čukaričkom, Oliver Kovačević, je baš onako pun hvale za njega. On je tu već nekoliko godina u klubu i postoji realna opcija da prvi golman Petrović napusti klub i u toj varijanti, pored iskusnog Belića, Mićović je taj koji će takođe mnogo više dobijati šansu. Lopta ka Tošiću. Međutim, Meštrić je ispred njega uzeo loptu, vidimo da li će stići, hoće. Dobro su se izvukli fudbaleri Jadrana. Koprivica. Ka Jurmanu. To je Drezgić, je dobro intervenisao. Drezgić, lep dribling. Petković. Prekršaj nad Nikčevićem.
od početka priprema Čukaričkog. Na Bledu je jako, jako toplo, kao u celoj regiji. Sad prednost Bleda je što su noći prijatnije za spavanje, tako da bar sve strane nema problema. Mogu igrači lepo da se opuste, se odmore. A uslovi ovde na Radomlju su baš onako kako treba. Stadion je vrlo lep. Kad kažem stadion, mislim na teren. Ima finu malu tribinicu jednu. To je takođe i restoran, tako da ima sve što on treba, apsolutno. Pošto Radomlje je prošle godine igralo drugu ligu, ove godine će igrati i prvu, tu je takođe i semafor, ali ipak neće moći da igra na ovom terenu zbog određenih, naravno, uslova koje treba da ispuni Superligaš, tako da će igrati na stadionu Domžala. Nadija je, lopta dalje kod njega, međutim nije uspeo da iskontroliše i ona pripada golmanu Nikoletiju. Odličan skok Kovača. Čolić, Spasojević. Izgubio loptu Spasojević, tu je bio Kovač. Prekršaj napravio Ziba. Drezgić. Faul je malo pre bio nad Petkovićem. Drezgić, vrlo dobar pas ka Nadijajevu. I to će biti prvi korner za ekipu Čukaričkog u 17. minutu meča. I dalje nema golova. Čukarički za sada bez neke ozbiljnije akcije, samim tim i šuta ka golu Nikoleti. S druge strane, Jadar je imao 2 pokušaja. Nikčević ipak nije uspeo da uzme loptu i sada je tu dobra intervencija Petkovića. Koprivica dobro odlaže loptu i ja mislim da je bio ofsajd. Dobra prilika, ali nije uspeo da finišira to fudbaler Jadrana, tako da je lopta bez problema došla do Mićevića. Prvo da vam kažem, učinilo mi se da ofsajd bio u pitanju, sudija je kasnio malo. Ovde nema vara, tako da bi vidjeli šta bi bilo. Evo sada golmana Nikoleti izašao je dosta dobro. Kovač. Malo jači for. Nekoliko grešaka sad, igrača jednog i drugog tima. Tošić. Spasojević. Dobar nastup. Nadija je vratio unazad suviše Nadija je, tako da idemo sad iz početka. Petković. Pogrešio Radojičić ili su pogrešili i fudbaleri Jadrana? Pogrešili. Nikčević.
na koncu sam se dva. Ili je Marijan da zlati kaplje i pižbi i Hajnice. Drezgić. Jako je to bilo za Tošića, šteta. Bio je to čist pas. To jest, trebalo je da bude. Biće prijatnije u drugom polovremenu, jer će sunce tada zaći. Utakmica počinje u 6:30. To jest, počela je u 6:30, još uvek je jako toplo, iako ima vetra. Ergelaš. Nadija je i on. Nije prošao ovaj pas u sredinu. I sada velika prilika za Koprivicu. Koprivica, Mićović uspe da odbrani ovu loptu. Sjajna intervencija Mićovića i ostaje i dalje 0:0. Vrlo dobro su organizovali u kontru fudbala Jadrana, dakle jedna sasvim korektna ekipa. Ziba izvodi još jedan korner, treći po redu. Mislim da je šansom igrač sa brojem 11. Ako je to on, to onda Nenad Stanojević. Da vidimo samo da se okrene, da možemo vidimo koji je broj u pitanju. Oni Koprivica su slični, dosta jake građe, a ne, to je bio broj 20 Koprivica. On ima priliku. Čolić. Pao je Čolić. Daj poi sopporto poco di. Finale je ja konč finale je izrazim će proti. Samo na veni. O tom što tu što gledali se. Ja, kan že pritisne pravo. Na kraju je uzeo loptu na DJ, ovo sada može bude dobar napad. Čolić, jak for. Nije dobro prihvatio loptu Čolić. Tako da ona pripada golmanu Nikoletiju. Nekako je uspeo da izađe sa ovom loptom fudbaler Jadrana. I sada greška. Spasojević. Ostavit će Tošiću. Čolić. Pak izgubio loptu, ali tu je Spasojević. Kovač. Lopta Kanadije je slabija je to bila lopta, nije stigla. Koprivica. Odličan potez Drezgića, vrlo lepo se snašao. Kovač. Okriznuo se Nikčević malo pre. Polovina prvog polovremena, 23. minut igre, nema golove, dalje 0:0. Odličnu priliku imali su fudbaleri Jadrana preko Koprivice, ali Mićović sjajno intervenisao. Ziba, Jurman, Vitezica, Vranješ, Zonta je onaj šatirani levo, ali lopta nije stigla do njega. Očekivao je loptu Meštrić, broj 9. Ujčić, Zonta, čeka loptu Stanojević, pogrešan pas, Nikčević, Petković.
Spasojević. Dobro izlazi Spasojević i na golmana i na štopera, već drugi put ih onemogućava u nekom početku akcije. Duel Koprivice i Drezgića, Drezgić uspešniji. Čolić. Ziba se pojavio baš u trenutku da uzme ovu loptu. Mićević. Odlično je video Radojičić Nikčevića. Da li će stići Nikčević? Malo je falilo. Štete, dobar pokušaj, dobra ideja. Teško uopšte uspevaju da organizuju napad igrači Čukaričkog. Uglavnom je lopta tu kod štopera koji nekim dugim dodavanjima pokušavaju da uposle nekog. Još uvijek nije proradila ta sredina terena. Mladi Ergelaš, broj 14, je taj koji iza špiceva, on bi trebalo da dobije neku loptu, međutim, teško za sad. Dobija lopte, teško mu to polazi za nogama. Nikčević. Sad pokazuje sudija, sudija pokazuje vam trenutku da će se napraviti na pauza zbog toga što igrači treba da se okrepe. Dakle, 27. minut, nema golova. Čukarički Jadran 0-0. Nastavljena igra. Nije zadržao loptu Koprivica, nije ni Ndiaye. Pokazuje prvi pomoćnik Habuš da je lopta ponovo bila van terena, tako da će igrači u crnom igrači Čukaričkog vratiti u igru. Pokušava da, zato i služe pripremu naravno, trener Đorđević da proba neke igrače na pojedinim mestima. Nikčević je... Krik Ujčića. Da li je to bilo zaista toliko strašno ili možda samo zabojilo u datom trenutku? Petković je napravio prekršaj, dobit će žuti karton. Imam utisak da ovi današnji igrači mnogo više vrište i ciče nego što je to nekada bio slučaj. Ali dobro, šta ćete? Dakle, probat će sa pojedinim igračima, kao što recimo Nikčević koji pokriva tu desnu ili levu stranu, sve zavisi, da ga proba na mestu beka, desnog beka Đorđević, to isto i probao i sa Ndiayeom utakmicu protiv Radomlja. Čestevanović je tu prva opcija, a druga Rogan. Čolić nije uspeo dođe do ove lopte, pošto je zagradio prostor Vitezica, kapitan Jadrana, to je bio golman Nikoleti. Dobro je skočio Tošić. Pušta sudija da se igra. I Koprivica i Drezgić još jedan put. Da vidimo koji će da budu uspešni. Koprivica nije prošao pas do Zibe. Ergelaš vraća.
Ujčić. Čeka loptu Zonta levo. Spred njega je Stanojević, ali Zonta ide ka sredini, greši. I da vidimo, može bude dobar napad. Ipak nije to bio dobar pas, ali igra se dalje. Čolić. Da vidimo Čolića, može sam da proba, ipak ide u sredinu. Čolić ima Nadijeja bočno. Prilika za udarac Petkovića. 32. minut utakmice i dalje je 0:0. Nikčević. Dobar dupli pas, stiže Nikčević do ove lopte i dalje Nikčević ipak nije uspeo da prođe, jer ga na vreme zagradio, mislim je to bio Vranješ. I to će biti novi korner za ekipu Čukaričkog u 34. minutu meča. Velika gužva, pokušao glavom Radojčić, ali lopta ide preko prečke. Tošić. Spasović. Lopta stiže do Meštrića, Meštrić, broj 9, ulazi u 16-terac. Meštrić iskosa suviše i na svu sreću niko nije zakačio loptu. Tako je bilo u prvom trenutku. Evo sada prilike za Čolića. Kratka lopta Čolića. Izašao je Zonta na vreme. Prekršaj. Nad Nikčević. Spasović došao je na svoju polovinu da bi prihvatio loptu. Nadije je Nikčević, Radojčić, Mićević. Tošić.
Petković. Jaka je to lopta za Tošića. Meštrić. Stanojević. Nije prošao i pas Stanojevića i sada mogućnost za Kovač. Kovač. Ergelaš. Na stranu za Ndije. Dupli pas, ali jako je to bilo. Jak je Koprivica, špice Jadrana. Tako da štoperi Čukaričkog, posebno Drezgić, baš onako vode žestoku borbu s njim. Kovač. Tošić. Odlično je sebi stvorio prostor. Tošić. Bacuje se Čolić. Tošić i dalje. Ergelaš. Prilika za udarac. Dobro sebi stvorio prostor za udarac. Ergelaš, ali slabo je šutirao. U 38 minutu meča. Čolić. Dalje Čolić. Ali nema odmora. Mora odmah da se oslobodi lopte, jer mu je za vratom Jurman. Tošić. Radojičić. Vranješ, proletela ga lopta i prilika može za Spasojević. Spasojević. Ali nije video Meštrića koji se sjajno vratio. Ne, to bi Jurman, pardon. Sam mislio to korner, međutim izgleda lopta u situaciji kada je intervenisao Jurman zakačila Spasojevića, tako da će pripasti golmanu Jadrana, Nikoletiju. Petar sad pravi problem igračima Jadrana, jer duva, tako da usporava let lopte. Ziba. Za malo da uzme ovu loptu Ndija je Petković. Dribling. Ovakve utakmice su sjajne za mlade igrače, bez obzira što igraju sa ekipom koja je drugi rang takmičenja, vidi se da ova ekipa zna da igra fudbal. I tu nema opuštanja, mora brzo se reaguje. Da se odmah igra, da se proigrava, da se kreće. Nikčević. Tošić. Ima Čolića, Čolić. I sad malo više u sredini. Kovač. Lep dupli pas. Odlična asistencija za Spasojevića, velika prilika. Da vidimo. 1-0. A ovo je bila zaista sjajna akcija. Kovač, Čolić, Spasojević i u 39. 40. minutu meča Čukaričkoj pobeo 1-0. Strelac Spasojević.
držao dosta dugo loptu Babić, broj 11, ali uspeo da je zadrži. Odlično izašao Tošić, sada imamo četvoricu protiv dvojice Spasojević, i dalje Spasojević. Nadija je. Stanojević, ali lopta je udarila njega poslednjeg, tako je, tako da će lopta biti za Nikčevića. Rekao sam već da ne samo kad je ovo utakmica u pitanju, već je prethodna protiv Radomlja, da će Čukarička biti 2 nedelje na priprema ovde u Sloveniji, će igrati 5 utakmica. Ovo je druga po redu, prva pobjeda protiv Radomlja 1:0. Tada je Campbell dao jedini gol. Pojačanje, momak sa Jamajke koji je igrao u Grafičaru, nema faula. Pa nema ni sada faula, naravno, dobro, sudija ima ujednačen kriterijum. Treća utakmica se igra dan posle ove. To je meč protiv Arsenal Tule. Mislim, pao je kapitan Jadrana kao da mu se ne zna šta desilo, odmah je ustao. Četvrtog je u duelu protiv Olimpije, a 7. protiv Aždoda. To je generalna proba. Biće to zaista zanimljivih mečeva od ovih protivnika. Jer je Radomlje, koje je ove godine ušlo u prvu slovenačku ligu, je vrlo korektno odigralo susret. Jadran, koji je druga liga, takođe vrlo korektno igraju momci, i to je prekršaj koji je napravljen nad Zibom. Rekao sam već dvojica Ziba, Adem i Edit. Igraće se još 2 minute, vjerojatno još jedan, nadoknade. Sudije su takođe bile na vrlo zavidnom nivou i u prvoj i ovoj drugoj utakmici vidi se da su spremni po njihovom fizičkom izgledu, da očigledno to ozbiljno rade. Se dešavalo recimo nekim pripremama na Kipru da sude sudije problematičnog izgleda. Ništa od ovog napada fudbalera Jadrana. Rekao smo već, Jadran Dekani, mesto koje pripada opštini Kopar. Petković. Petković. Radovičić. Mićović. Čekaju polako, se završio prvo polovreme. Vidjet ćemo da li će biti izvršena neke izmene odmah na početku drugog ili ne. Drezgić. Dobro ide ovaj napad, ali lopta ipak nije stigla do Čolića.
Tošić i to je kraj prvog poluvremena. Dakle, golom Spasojevića Čukarički vodi protiv Jadrana rezultatom 1:0. Vidimo se ponovo za 15 minuta.